Poštovani gledalci, dobro večer, dobro došli. Još jedan Telerik na RTRS-u. Obožavam priče s ministrima financija. Najviše volim kad nas ubjeđuju da imamo para, a mi znamo da su nam prazni džepovi. Vaš i naš gost je ministar vlade Republike Srpske, ministar financija, gospodin Tegeltija. Dobro došli, gospodin Tegeltija. Hvala na poziv. Ima li para? Pa mislim da smo skoro razgovarali. Novaca ima i novaca će biti. Ona ključno pitanje je kako iz koje perspektive ko gleda finansijsku situaciju, svoju ličnu, o čemu ste govorili, situaciju u pojedinim kolektivima, situaciju u državi, situaciju u javnim ustanovama i to je slično, situacije sve imamo različite. Naravno, do juče smo mislili da je Agrokor najmoćnija kompanija na prostoru, pa sad ispada da nema novaca. Ali ono što se tiče budžeta Republike Srpske, ono što se tiče javnih financija Republike Srpske, mogu da kažem sa sigurnošću da se pozicija Republike Srpske značajno stabilizuje i ima pozitivan trend. I pored svih ovih obstrukcija i problema koje se dešavaju na nivou zajedničkih institucija i onoga dijela što smo mi kao projektili kao svoje prihode u tom dijelu financiranja. I na čemu vi temeljite to da novaca ima? Najviše volim naše penzionere. Vi tvrdite da će oni dobivati svoj novac bez obzira što je mali i da neće biti probleme, ali tako? Jeste. Na čemu vi temeljite tu vašu samouvjerenost da će novaca biti, da se, ne znam, budžeti pune dobro, da ima novca za sve, kada s druge strane se zadužujete za neke stvari o kojima ćemo malo kasnije? Pa koncept finansiranja svih država u svijetu počiva jednim dijelom na finansiranju. Finansiranju da bi danas se zadužili, da bi finansirali neke projekte i te sredstva koje ste povukli u nekom vremenskom periodu finansirali u budućnost. To samo kad preslikamo sebe, svoju poziciju, danas je jako mali broj ljudi u društvu koji može da kupi stan, kupi novi automobil, a koliko tih ima ljudi da ne koristi kreditna sredstva. Tako i država za veliki broj svojih kapitalnih projekata koristi finansijska sredstva. Ne postoji niko u svijetu ko može da gradi autopute bez kreditnih sredstava, bez finansijskih institucija. I naravno i zakon o akcizama i sve to drugo zamišljeno da se ta finansijska sredstva mogu servisirati u budućnosti. Republika Srpska, ono što sam ja uporno ponavljam, ono što ću neprestano govoriti dok bude tako, jeste da više zarađuje nego što troši. Dio sredstava viška prihoda između toga što zaradimo i što trošimo za tekuće rashode, nakoristimo za servisiranje starih obaveza i dio podižemo kredita također da bi servisirali neke kapitalne projekte. Čekajte, i tako nisam vas najbolje razumio. Hoćete reći da mi više zarađujemo nego što trošimo? Jeste. Vi ste za Nobelove nagrade. To ne. To je tako budžet Republike Srpske, takav je budžet i federacije. Znači, kad govorimo o tome što zarađujemo, što trošimo, mi imamo tekuće prihode koji se puni dominantno poreza i doprinosa, imamo naše tekuće rashode. U tekuće naše rashode spadaju sve ono što je potrebno za funkcionisanje institucija. Od plata, materijalnih troškova, kapitalnih ulaganja i tako dalje, do servisa kamata. Kada te dvije stvari uporedimo, budžet Republike Srpske otprilike završi na godišnjem nivou oko 80 miliona sa suficitom viška i imamo na prilike. Međutim, ono što nama ostaje obaveza da finansiramo određeni broj kapitalnih projekata. Pa smo imali na Narodnoj skupštini dvije odluke za helikopterski servis za Ministarstvo unutrašnjih poslova. I ostaje dio obaveza koje smo podigli kredite, jedan dio kredita koji smo podigli u prethodnom vremenskom periodu za koje nemamo kapaciteta da ih sve servisiramo i tekuće prihoda. Zašto se vlada Republike Srpske zadužuje za helikoptere i za zgradu policije? To nisu velika sredstva, za to nije moglo ići iz nekih tekućih prihoda ili iz budžeta, ako već evo 80 miliona kažete da će biti u suficitu na kraju godine. Da, ali mi imamo obaveze iz prethodnog vremenskog perioda. Znači, postoji dio kapitalnih projekata koji se finansira iz tekućih. Gospodine Tegeltija, taj prethodni period je vaš period. Ne, taj period je još od prije rata. Vi morate da znate da države se u Republici Srpskoj, u federaciji, se servisiraju obaveze koje su podignute 80. godine, još uvijek. Znači, moramo znati da je početkom rata sa servis koji je imala Bosna i Hercegovina za privredni svoj razvoj zaustavljen. Da smo posle toga, da sam za to vremenski period obračunao sve zatezne kamate, pa smo posle rata pregovarali i dobili novi vremenski period da to servisiramo. I naravno, Republika Srpska i Federacija Bosne i Hercegovine ušla sa aranžman sa Međunarodnim monetarnim fondom odmah posle rata.
I neprestano smo projekt. Naravno da znamo da Republika Srpska ima 1.500.000.000 obveze unutrašnjeg duga, poslovno stare devizne štednje, ratne nematerijalne štete. U prvoj varijanti je bilo obaveza zakon koji je donesen 2005. godine da se to izmiri prema građanu u 40 godina. Mi smo te rokove za izmirenje obaveza smeli na 13 godina. Republika Srpska je do sada duga koji je nastao prije rata više od 250 miliona isplatila stare devizne štednje. Taj smo novac morali da zaradimo da bi isplatili staru deviznu štednju. Rata i nematerijalna šteta za pretrpljenu duševnu bol, za uništenu imovinu i tako dalje, neprestano izmirimo te obaveze. Ministre, vi mene efikasno driblate ovde s tim izrazima zato što ste vi naravno ekonomista. Ja se u to slabo razumijem, ja znam samo u kućni budžet. U novac se svi razumiju, to ne znam. Ja znam u kućni budžet koji je jako je slab. Zadužen sam koji je Republika Srpska, što se kaže. Ali, vi ste malo prije pominjali da, znači, suficit budžeta, porezi se naplaćuju dobro. Na kraju godine će biti, vi ste pomenuli, 80 miliona, možda manje, možda više, nebitno. Da, zavisno. Ali vi, sve što ste rekli, niste rekli, da li se vraća kredit, govori se vraćaju kamate. Da, kamate se plaća iz tekuće, glavnica se plaća iz finansiranja. Uh-huh. Znači, naravno, da Republika Srpska, znači, kad govorimo o zaduživanju, nivo zaduženja, servisa, obaveza unutar Bosne i Hercegovine su identične. Republika Srpska, Federacija Bosne i Hercegovine nemaju ni jedan dan u kašnjenju izmirenja svojih obaveza. Uh-huh. Bez da, sa sigurnošću mogu reći, za spoljni dug i za Republiku Srpsku i za Federaciju, jer on ide preko zajedničkih institucija. Ako je to tako, zašto se ponovo zadužimo i zašto čekamo novu tranšu MMF-a? Pa zar ne mislimo da nam trebaju autoputeve, zar ne mislimo da nam trebaju univerzitet, zar ne mislimo da nam trebaju studentski domovi, zar ne mislimo da nam treba bolnica u Istočnom Sarajevu, zar ne mislimo da nam treba završiti klinički centar? Zar mislimo da neko... Ali da pitamo samo da ali ja vas... Ali do sad je bilo tranše MMF-a, pa to što ste vi rekli, ja ne vidim nigdje. Ne, kao vidi, kako da ne. Ja samo pitam, kome plasira Svjetska banka i MMF ta sredstva drugima? Ili mislite da su njihove institucije postale samo zbog ovakvog zemalja kao što je Bosna i Hercegovina? Portfelj koji oni imaju u Bosni i Hercegovini zanemarljiv odnosno ono što finansiraju. Oni finansiraju identične projekte koje finansiraju u Republici Srpskoj, Federaciji finansiraju i u Srbiji, i u Crnoj Gori, i u Hrvatskoj, i u Sloveniji, i mnogim drugim zemljama. Da, ali ne finansiraju recimo u Mađarskoj i Turskoj. Finansiraju svugdje. Najveći projekat... Turska više nije dužna ništa MMF-u ni Mađarskoj. Pazite, aranžmani sa Međunarodnim monetarnim fondom, aranžmani sa međunarodnim finansijskim institucijama su nešto drugačije. Mm-hmm. Znači, aranžman jeste da su jedan aranžman Mađarska isplatila prema Međunarodnim monetarnim fondom, ali niko nije isključio projekte Svjetske banke, mm-hmm. niko nije isključio projekte Evropske investicione banke, niko nije isključio sve projekte Evropske banke za obnovu i razvoj. Takve uslove na finansijskom tržištu ne može nikog dobiti izmed njih. Pa imate Adico banku u koja je kupila, koja je sad naslednica Hypo banke, u kome znamo da je BRD, koji je naš jedan veliki kreditora, 20% vlast. Imate Komercijalnu banku u Srbiji, koja je također EBRD jedan od velikih vlasa. Da, vi svi koji ste na vlasti, obično kažete pa Amerika je zadužena i tako do Japana se dođe. Ali nema veze. Ajde da se vratim ovoj priči, ovim malo i politička, ali i ekonomska stvar. Po akcizama. Pitaću vas direktno i konkretno. Ima informaciju da Međunarodni monetarni fond nije tražio od vlada Federacije i vlade Republike Srpske da se uvedu akcize na gorivo. Da je to bila vaša ideja, vas i vlade Federacije i vijeća ministara. I da je tu došlo sad do tog nekog kratkog spoja. To je apsolutno netočna informacija. Zašto? Apsolutno netočna informacija, jer mi smo, kada smo počeli graditi autoput, kada smo dobili mi kreditna sredstva od Evropske banke za obnovu i razvoj, za dionicu autoputa Banja Luka-Doboj, kada je Federacija gradila koridor 5C, u sporazumu sa EBRD-om, znači u sporazumu sa kreditom je definisano da se izdvajanje naknade za putove mora uvećati za 5 fininga. Znači, ugovor, tamo je definisano u eurima da mora biti naknada najmanje 0,75 eurocenti. I to je ugovor prije nego što je ova vlada, prije što je ovaj savjet ministara izabran. To su ugovorne obveze koje mi imamo prema EBRD-u. I to svi znaju. Ovo je samo bio način
način da se dođe do toga da se ispušti ugovorna obaveza. Jer da taj zakon, EBRD je blokirao sva sredstva dominantno u federaciji, nažalost, veći dio sredstava, a i nama je blokirala oko 30 miliona eura kreditnih sredstava, upravo zato što nismo ispunili svoje ugovorne obaveze. Kada smo pregovarali Međunarodnim monetarnim fondom, EBRD-om i svim finansijskim institucijama, onda je vlada federacije tražila da se to uveća za nešto veći iznos, jer njima je potrebno da bi autoceste federacije morali se rečiti svoje obaveze. Vi sad imate situaciju da su mnoga radilišta otvorena, da smo preuzeli ugovorne obaveze i sad neko, šta ja znam, vodi političku neku borbu preko zakona o akcizama u Bosni i Hercegovini. A vraća toj političkoj borbi, samo mi recite mi koliko je danas zadužena Republika Srpska? Javni dug Republike Srpske je oko 43% bruto društvenog proizvoda. Mhm. 43%. Niko, pazite, naša govorim vam na 28. februara. Zašto opozicija govori da je to više od... Pa imate sad jednu poziciju javnog duga i ukupnog duga. Republika Srpska iskazuje svoj ukupan dug i javni dug. Javni dug u koji se tretira u odnosu na bruto društveni proizvod je dug budžeta, dakle tako pojednostavimo. To je dug lokalnih zajednica, jer on se konsoliduje. To vam je dug javnog preduzeća putevi i autoputevi Republike Srpske i fondova socijalne sigurnosti. To je ono što je država. Ono što mi funkcionišemo. Pa zovite vi njega kako hoćete, dug je dug, koliko smo mi govorimo, toliko je to, da, pošto smo mi pravili izvještaj prema Narodnoj skupštini, dan 28. februar, u odnosu na procjeni bruto društveni proizvod je 43,6%. Koliko je to tačno u novcu? Pa to je nešto više od 4 milijarde. A naravno, postoji u tom dugu, postoji dugovi javnih preduzeća koji su dio ukupnog duga koji oni sami servisiraju svojih prihoda. E, taj dug koji vi kažete da je nešto malo više od 4 milijarde, 2006. godine je bio puno manji. Ovo aludiram na vašu vlast, vlast SNSD. Pazite, sad mi pitanje šta poradite. Znači, ako poradite nominalno ili poradite relativno. Nikada, ajmo poraditi jedno i drugo. Ne, ako poradite dug, ja sam to i pokazivao u parlamentu da razjasnim. Onog trenutka kada usvojen zakon o unutrašnjem dugu, kada je definisan iznos unutrašnjeg duga od 1,6 milijardi konvertnih maraka, kad se treba da servisira u narednih 40 godina, javni dug Republike Srpske u tom trenutku, na kraju 2005. godine, bio je preko 58% bruto društvenog proizvoda. U međuvremenu mnogi su projekti realizovani, povlačeni su ta sredstva, ali je išao i privredni razvoj. I u tom trenutku, naravno, nominalno je taj bio dug nešto je sada veći nego što je bio, ali u procentu značajno je manji jer imamo privredni rast i to se rezultira kroz bruto društveni proizvod. Mislim, kako da ja vrlo jasno vam kažem poruku da Međunarodni monetarni fond i sve finansijske institucije kad prave sam aranžman, prvo analiziraju bruto društveni proizvod, dug i deficit. Ni u jednom tekstu, znači nismo namjeri apsolutno dostupno cijeloj javnosti, ni jednom dokumentu ne govori se o javnom dugu kao problemu koji postoji u Bosni i Hercegovini. Apsolutno ne postoji. Znači, Republika Srpska i Federacija, naravno govorim o paketu javnom dugu, moraju naravno da imaju privredni rast. Sa stopom privrednog rasta od 3,5 do 4%, nas će se dug neprestano smanjivati, imat ćemo veći prostor za neki kapitalno ulaganje. Pa na čemu ćemo mi to, ministre, zarađivati? Ako sve manje proizvodnih ovih fabrika, a vi uporno govorite da ćemo, ne znam, zarađujemo dobro, na čemu se to zarađuje? Napravljaj koncept u Bosni i Hercegovini kako niko ništa ne radi, kako nema proizvodnih kapaciteta. Ali nije to koncept, to je konstatacija, mislim. To je konstatacija sa kojim se mi možemo ili ne moramo uposložiti. Ali reći ću vam jedan primjer. Da Republika Srpska u prva tri kvartala, isto je situacija sa druge strane, naplatila najviše poreza u dobit od svog postanka. Nije porez na dobit platio neko, nisu platili javne ustanove, nije porez na dobit platio budžet. Porez na dobit su platili privredni subjekti koji su zaradili. To su rezultati njihovog poslovanja. Ne možemo mi da, kada svim zemljama govori o stopi rasta od 3% kao uspjeh, mi zanemarujemo ta 3% zadnji podatak procjene Svjetske banke da će biti 3,2% u Bosni i Hercegovini. Bosna i Hercegovina, naravno, mora preusmjeriti, napraviti prostor za dalje razvoj privatnog sektora, preusmjeriti rast svojih prihoda sa tekućih troškova na kapitalno ulaganje kako bi imali postaknuti privredni rast. Vi ćete mene na kraju ubijeti da živim u Švajcarskoj, ministre? Pa živi, neko živi. Pazite, govorimo šta je poenta. Bosna i Hercegovina sa stepena svog privrednog razvoja
Neće se promijeniti za godinu, za dvije godine. Ma neće, ni za 50. Da. Tako vrlo da. Teško. Dobro, a ajde vratimo se ovim akcizama. Hoće li biti taj promijenjen zakon o akcizama? Ja lično mislim da hoće. Ja mislim da su... ne postoje niko od aktera koji je postoji protiv... Savez za promjene? Ne, Savez za promjene nije protiv zakona za akcize. Savez za promjene po meni traži izgovor da ne usvoji zakon za akcize. Savez za promjene je prvi na sjednici savjeta ministara prihvatio reformsku agendu gdje to definica. Uh-huh. Savez za promjene je glasao i potpisao njihov tadašnji lider izjavu za rast i razvoj. Iz te izjave rast, razvoj i zapošljavanje proizašla reformska agenda, iz reformske agende proizašla aranžman sa Međunarodnim monetarnim fondom. Zašto onda Savez za promjene kaže da je sjednica vijeća ministara u kojem je podnijet ta promjena zakona o akcizama održana telefonskoj sjednici, da je nelegalan i da će ovo danas neće u svoj zapisnik sa tog? Pa to je pitanje za Savez za promjene, da on definiše svoj status unutar savjeta ministara. Mi smo stalno tvrdili da njihova pozicija tamo jako loša, da ne bude dovoljno računa u interesima Republike Srpske. I ja, ako nisu stavili da ispoštuju procedure usvajanja bilo čega, onda je to do njih. Predsjednik do njih mora da sam poslao poruku. Ali samo da kažem, ovo je četvrto usvajanje zakona o akcizama. Četvrto. Na tri prethodne sjednice svaki put su bili svi ministri i savjeti ministara. A zakon se nije ništa promijenio u zakonu. Prelazimo malo i u političke vode. Vi se i tu dobro nalazite obzirom na kakva vam je funkcija u SNSD-u. Ali, naravno, moramo preći u te političke. Meni je nejasno da vi imate fantastičnu saradnju sa vladom federacije, da održavate zajedničke sjednice, što u Banja Luci, bit će valjda i u Sarajevu, a da se vijeće ministara gluhi telefoni. Zašto je to tako? Nema mi nisakim gluvih telefona. Pazite, mi smo savjetom ministara onim dijelom gdje imamo zajednički projekte, vrlo srađujemo, vrlo jasno, na principu ono što je uloga Republike Srpske i vlade, mi poštujemo. Mehanizam koordinacije. Savjet ministara, ono što uradio, za nas je bilo neprihvatljivo, bilo neustavno. Ali smo poslije sa savjetom ministara ispregovarali mehanizam koordinacije. Sa savjeta ministara mi se ne slažemo oko konceptualnih mnogih stvari. Mislim da smo zakon akcizama... Gospođa Cvijanović se dopisuje sa senatkom. Pa mislim da su to politička dopisivanja, to nisu ministarska dopisivanja. Uh-huh. Ministar koji ne može, čiji ambasador otvara poštu člana predsjedništva i dalje je ambasador, a gospodin Crnajak se bavi predsjedništvom Republike Srpske. Uh-huh. Ja mislim da bi bio logično da poslaže svoje prioritete u svom ministarstvu red, pa da onda bavi se nečim drugim. Uh-huh. Ali hoću vam jasno reći, odnosno sa savjetom ministara, je pitanje za savjet ministara je zarobljenih političkih odnosa. Zarobljenih političkih odnosa prije svega između Hrvata i Bošnjaka, a nažalost savjet ministara, ljudi iz Republike Srpske su prihvatili da budu dio tog nesporazuma. I sve što se tamo dešava i što se pojavije u javnosti kao problem, nije suštinski problem tih ni zakona i svih drugih problema koji danas imate. Tamo su problemi mnogo drugačiji, imaju neku svoju drugačiju pozadinu, imaju nešto političke, ali imaju značaj neki finansijski odnos između Hrvata i Bošnjaka. I naravno nije moje da ih tumačim, ali svi znaju o čemu se tu radi i šta je pozadina. Zašto nije vaše da ih tumačite? Protumačite i meni nisu jasni. Kakve to veze imaju sukobi Hrvata i Bošnjaka u Sarajevu kad je Savez za promjene nisu ni Bošnjaci ni Hrvati? Pa pazite, sad, nije ključni. Ovo što nismo ispunili obaveze prema prethodne mjere. Postoje samo dvije mjere. Dvije mjere koje su imali zajedničke institucije. Ali nije ključni problem u tim dvije mjera. Postoje jedna mjera koju vlada federacije nije ispoštovala, koje je tipično pitanje odnosno Hrvata i Bošnjaka. Znači, problem je u vladi federacije? Vlada federacije će vjerojatno ispoštovati tu svoju obavezu, ali ove dvije mjere su po meni bile kolateralne. Vratit se poslije opet vijeću ministara, ali i Domu naroda i ostalim stvarima koji su u Sarajevu. Ali šta će se dogoditi sa Republikom Srpskom ako tranša MMF-a ne dođe? Pa tranša MMF-a nema godinu dana. To ste mi pričali prošli put. Pa prošli put smo o tome razgovarali. Da. Da, sjećam se sve što ste mi rekli, ali ja vas pitam, dobro, neće biti godinu, nema još godinu.
Bojim se da ne dođemo u kolaps i da ne dođemo u situaciju poljoprivrednika koji štrajkuju i svih ostalih, ne znam, zaposleni, vi to najbolje znate, vi razgovarate sa sindikatima i sa, imate neke dogovore. Znači, vi tvrdite ako ne dođe tranša MMF-a, to uopće ne utiče na ovo poslovanje države, kako kažete? Ničim. Ima ništa, ne znači ta sredstva jer on se ne finansiraju gori nivou zajedničkih institucija. On se ne finansiraju i zato tako se komotno. Tamo kod njih i nema realnog života, nemate obrazovanja, nemate zdravstva, nemate policije, imate zajedničke SIP-u kao jedini organ i DGS, ali, pa imaju dovoljno sredstava iz budžeta. Ali ministre, ako to toliko nije bitno, ta tranša MMF-a, zašto su onda delegati SNSD-a ušli tamo gdje ne ulaze da glasaju za zakon o akcizama? Prvo, ima dva razloga. Prvi je jer je Narodna skupština rekla da će predstavnice iz Republike Srpske učestvovati u radu parlamenta i savjeta ministara samo kada je to interes u Republike Srpske. Mi smo sad imali taj razlog, mislim da je dobro da to usvojimo, jer je to naša obaveza. I drugi razlog da spasimo obraz Bosne i Hercegovine. Jer kakve mi poruke šaljemo u Bosni i Hercegovini u trenutku kada ne možemo ispoštovati svoje dvije obaveze? Kakve mi šaljemo poruke ne prema MMF? Kakve mi šaljemo poruke prema EBRD-u? Kakve mi šaljemo prema Svjetskoj banci i svim drugim kreditorima? Nekoliko puta to i premijer Novalić rekao. Nije ključan financijski novac od Međunarodnog monetarnog fonda. Gospodin Han je bio u Sarajevu, tamo smo bili svi, analizirali smo reformsku agendu dok smo stigli. Tada je gospodin Lah iz Međunarodnog monetarnog fonda rekao, jeste, ja znam da vi možete funkcionisati bez financijskih sredstava MMF-a. Ali isto znamo i posledice. I jedni i drugi ćemo se zaduživati skuplje nego što ćemo zadužiti od Međunarodnog monetarnog fonda i to u nekom dugoročnom periodu, dugom vremenskom periodu nama poskupljuje naše kredite. Budite konkretni. Samo da konkretno kažem. Da. Znači, neće ništa se zaustaviti ukoliko ne bude novca Međunarodnog monetarnog fonda. Ni autoput Doboj Banja Luka. Autoput Doboj Banja Luka će biti zaustavljen. I koridor 5C će biti zaustavljen sa stanovišta izgradnje jer nema dalje sredstava EBRD-a. Dio sredstava koje je ostalo da se završi projekat Banja Luka Doboj nije veliki, to može Republika Srpska, odnosno autopute Republike Srpske mogu isfinansirati. Ali svaka dalja aktivnost izgradnje autocesta, autopute, kako god da ih zovete u Bosni i Hercegovini, bit će zaustavljen. Vratimo se na ovo što ste mi rekli da delegati SNSD-a u Domu naroda parlamentu Bosne i Hercegovine dolaze i DNS-a. Dolaze samo kada je to u interesu Republike Srpske, to ste rekli pod jedan. To je zaključak Narodne skupštine. Pod dva ste rekli da sačuva obraz Bosne i Hercegovine. Jest. Dobri moji ministre, to meni nije jasno. Od kada vi čuvate obraz Bosne i Hercegovine? Od uvijek. SNSD od uvijek čuva obraz Bosne i Hercegovine. Ne postoji ni jedan događaj, ne postoji ni jedan predmet zbog čega je Bosna i Hercegovina bila ugrožena na svom putu zbog SNSD-a. Zaustavili smo mehanizam koordinacije. Rekli smo, u pravu ste, idemo napraviti drugi mehanizam koordinacije. Zaustavili smo izjavu o rastu, razvoju i zapošljavanju. Vratili smo se, napravili smo kakva treba da bude izjava. Imali jedan predmet za koji je Bosna i Hercegovina bila zaustavljena na svom putu zbog SNSD-a. Jedan od delegata iz Saveza za promjene, bivši predsjednik jedne velike stranke, je rekao da neće glasati za promjenu zakona o akcizama zato što je neophodan novac vladi Federacije i vladi Republike Srpske bez koji će doći u kolaps. Zbog toga vas pitam, da li to znači, po ovome što ste vi rekli, da Savez za promjene tamo ne čuva interese niti Republike Srpske, niti čuva obraz Bosne i Hercegovine? Ja ne znam šta kako se ponaša Savez za promjene. Vi ste na visokoj funkciji SNSD-a. Naravno. Samo da pojasnimo novac od akciza. Novac od akciza ne ide u budžet. I to građani moraju znati. Novac od akciza ide direktno na račune javnih preduzeća, putevi, autoputevi. Ima tačno određen namjen za izgradnje autocesta i autoputeva i puta i autocesta da budemo jedni. Či apsolutno nema nikakvi dodir sa budžetom i koliko god da bi naplatili akciza ili ne naplatili, nikako ne utječe na prihode budžeta. Savez za promjene je imao predložene zaključke od Narodne skupštine u kojem je bio upravo ovaj zaključak kada sam ja govorio, da se ide samo kada je to interes. Savez za promjene nije prihvatio te zaključke. Glasao je protiv njih.
I samo nekoliko dana posle toga otišao na sjednicu predstavničkog doma i usvojio što je usvojio. Od smjene nekakvih zamjenika, ne nekakva, izvinjavam se na riječ, od smjene jednog zamjenika ministra odbrane koji je usvojen u predstavničkom domu, pa na Domu naroda nije usvojen i tako dalje. Stav SNSD-a i naše koalicijskog partnera DNS, idemo na sjednice kada je to u interesu Republike Srpske. Neće biti ništa blokirano zbog nas. A, gospodine Tegeltija, vi meni kažete kako saveza, kako vaši delegati tamo i DNS idu, evo, treći put ponavljam, znači kad je interes Republike Srpske i kad je da sačuva obraz države. Zašto su onda vaši delegati rekli da ne žele prisustvovati sjednici koje predsjedava Šefik Džaferović? To je malo kontradiktorno meni. Gospodin Džaferović, da je bilo podrške i Saveza promjene, pitanje problema gospodina Džaferovića bi se riješio. Međutim, procjena SNSD jeste da neće SNSD biti taj koji će blokirati put, odnosno reformsku agendu, bilo šta koje je vezano za ono što smo saglasili. I zbog toga smo se mi tamo pojavili, nismo učestvovali u raspravi, završili smo glasanje, prošlo je kako je prošlo i sigurno smo da smo dobro napravili taj proces. Mm-hmm. Naše insistiranje nije da ne učestvujemo u radu, naše insistiranje da se na dnevni red parlamenta Bosne i Hercegovine postave sva otvorena pitanja. Zbog toga mi insistiramo da se učestvuje samo u onim tačkama dnevnog reda gdje postoji naš objektivno postavljanje. Dvojaka vam je politika u Sarajevu, u Banja Luci. U Banja Luci ne dozvoljavate opoziciji da postave na dnevni red neka pitanja, a u Sarajevu tražite vi da se postave neka pitanja. Kako nema to? Nijednog pitanja u Republici Srpskoj koje nije na dnevnom redu. Nijednog pitanja ne postoji koje je od najdemokratskijeg parlamenta sa najširim poslovnikom radu, ne postoji nijedno vama pitanje. Vama to može izgledati da. Demokratski ministre, da. Ali evo, zadnja skupština Republike Srpske, to građani kada gledaju, misli da će ovog trenutka izbiti rat. Pa to je sad problem što je Savez za promjene svoje probleme koje ima sa svojim koalicijskim partnerima, koji očigledno ih podcjenjivački se odnose prema Savezu za promjene tamo. Oni te probleme koji se objektivno postoje u Sarajevu na razne načine žele prenijeti na parlament Republike Srpske. Vi imate da parlament Republike Srpske 6 dana radi na 16 tačaka. Jel mislite da nema prostora da se sve stavi na dnevni red? Parlament Federacije i Bosne i Hercegovine radi 2 sata, da ne kažem 5 sati i sve završi se za jedan dan. Ministre, zar vi mislite da u nekoj, recimo, većoj obitelji gdje ima, ne znam, supruga, petero djece, da djeca nikad nisu pravi? Da djeca nikad nisu pravi. Jel hoćete reći da su djeca opozicija roditeljima? Neću ja ništa da kažem. Samo pokušavam reći da ako vam opozicija spočitava da dižete kredit, da kupite helikopter, da uredite kasarnu, nije ima to veze sa Sarajevom. To ima veze sa Sarajevom, ogromno. Ali ja ću sasvim sigurno reći da je to Vlada Republike Srpske uredila svoje prioritete kada pitanje bezbjednosti. I to je dio samo mjera. Absolutno, to ni on ne spori, to ne spori. Pa naravno, niko ne spori, ali samo spori pitanje, samo je pitanje da li postoji jedna tačka u kome je opozicija glasala u Republike Srpske. Ne, pitanje je zašto se opet zadužujemo. To je pitanje. Nije to, kažete, naše ukupno zaduženje za dva projekta je 15 miliona. Pitanje je 15 miliona. Pa zar vi kao ministar ne možete naći ti 15 naravno, miliona? Naravno, mi smo 58 miliona dali za neke druge kapitalne projekte. Mm-hmm. Pa samo uniforma za policiju Republike Srpske košta 8 miliona. Samo pitanje što je iz prioriteta, zato što uniforma nije kapitalna, se stavljaš nekih mjerila, ali jeste izgradnja objekta gdje ćete imati odstrelilišta pa sve ono što je potrebno za ministarstvo unutrašnjih poslova. Preko 2 miliona za naoružanje i sve ostalo što ide. Mm-hmm. Hoće li se na prostoru Republike Srpske osjetiti ovo što se događa sa Agrokorom u Hrvatskoj? Pa ja bih volio da mogu podijeliti onaj optimizam koji sam jučer vidio u Sarajevu, koji je bio u Vlade Federacije, ali mislim da nemamo baš pravo za toliki optimizam. Mislim da problemi sa poslovanjem Konzuma u Bosni i Hercegovini već dugo traju. Mm-hmm. Ne na ovom nivou kakav je se sad tamo pojavio, međutim, iz Privredne komore već duže vremena dolaze informacije o vrlo komplikovanom sistemu naplate potraživanja od Konzuma. Dolaze informacije o jako dugim rokovima plaćanja koji se ugovaraju,
a poslije ti se rokovi također ne poštuju. Kao ti problema oko naplate potraživanja, znamo, jesu, kad smo kreirali zakon o rokovima izmirenja obaveze, jesu bili u fokusu upravo svi trgovački lanci, ne govorim samo pojedinačno, već oni, svi oni koji imaju jako duge rokove i ne plaćaju. I one informacije koje mi sada imamo jeste da Agrokor u ovom trenutku, odnosno Konzum, bira pojedinačne dobavljače i on sam određuje u kom iznosu će izmirivati svoje obaveze prema njima. Možda je ohrabrujuće to što je država Hrvatska stala iza tog cijelog koncerna. Ja se nadam da će oni imati spremnosti da u Bosni i Hercegovini postavimo na jasne principe i da zaštitimo ove naše dobavljače, jer nama se već nekoliko puta dešavaju slični scenariji. Nadam se da neće kao biti u prethodnom vremenskom periodu, jer ova kompanija je očigledno ipak nešto veća i uticajnija od onih prethodnih. Kratka pauza, nakon toga nastavak priče i o Konzumu i o željeznicama i opet o novcu. U trećem dnevniku gledajte. Vlada prihvatila ponudu Israel Investment Grupe 92 miliona maraka za akcije rudnika Ljubija. SNSD u utorak podnosi inicijativu za smjenu savjeta ministara. U BH institucijama ponovo zapeo sporazum o naplati kliničkog duga. Trebinje, prijava protiv Ante Gotovine zbog ratnih zločina u Livnu. Koji će domovi zdravlja prvi na trezorsko poslovanje? Američki državni sekretar Rex Tillerson u Moskvi. Rusija stavila veto na rezoluciju o Siriji. Dnevnik je odmah nakon emisije Telering. Vrijeme je za super akciju i najnižu kamatnu stopu na tržištu, već od 3,5%. Vaša Sberbank, AD Banja Luka. Zamislite da odete u svoj omiljeni restoran i naručite svoje omiljeno jelo, ali na vaše iznenađenje stiže još jedna porcija i još jedna, pa još jedna i tako 10 puta, a vi možete još i još. Uz Moj Mix dobijete 10 puta više minuta za isti iznos pretplate. Iskoristite jedinstvenu ponudu u BiH i razgovarajte neograničeno sa svima. Mtel, imate prijatelje. Sam ti sve završio u vezi banje i smještaja i svih vrsta terapija i korištenja termalnog bazena. Tako da sam siguran da ćeš uživati ovdje. Važi, čao. Zdravlje kako zaslužujete. Zdravstveno-turistički centar Banja Vrućica u srcu prirode. I dopunski broj 32. E, moj zete, koliko puta ću ti reći da sredimo ovaj stan? Imamo još bolju ponudu za sve vaše dobre razloge. NLB Banka, Banja Luka. Dobar razlog traži dobar kredit. Zete, a da kupimo i mašinu za sušenje veša. Novi deterđent Surf. Inovativne formule i jedinstvene cvjetne kombinacije. Iznenadit će vas dugotrajnim mirisom i besprijekornom čistoćom. Probajte novi Surf deterđent. Držati izvan dohvata djece. Da li imate osjećaj da je vaš novac u dubokom snu? Probudite ga akcijskom ponudom Addiko štednje i kamatom od 2,5% za oročenje na 13 mjeseci. Addiko Bank. Gdje je 2 plus 2 jednako 4? Polažem pločice godinama i naučio sam da je dugotrajan rezultat najbitniji. To je moje pravilo. Snaga i fleksibilnost. Cerezit predstavlja Fiberforce, ljepila za keramiku sa vidljivim vlaknima. Za još veću snagu i fleksibilnost. Neodoljiva Vedel čokolada za vrhunski užitak. 165 godina tradicije pretopljeno u kombinaciju okusa najfinijeg kakao praha i svjetski poznatih poslastica. Tiramisu i neodoljiva panakota u mliječnoj ili tamnoj Vedel čokoladi.
predstavljamo vam potpuno očaravajuću malu kockicu velikog užitka. Vedel čokolada. Zašto Seka i ja imamo svoje sobe, a tata i mama dijele jedno? I zašto moja mama plače kad sam sve napravio kako treba? Kad ja odrastem, sve ću raditi drugčije. Dobro, možda ne baš sve. Najljepši trenuci našeg života. Kinder čokolada. Kada budeš bravo u kuhanju, odaberi tjesteninu broj 1 u Italiji. Dodaj osobnu notu. Zabavi se. Bravo! Barilla. Bravo za tebe. Ovo je zlatni pek. Zlata vreda način da svaki kolač bude i posan i ukusan. To ti je što je moja baba govorila. I da postiš i ko car da se gostiš. Tradicionalno kvalitetan, iznenađujuće pristupačan. Zlatni pek, zlata vredan. Stvarno, ovog posta nikad dosta. Radujemo se praznicima, zato smo za vas pripremili prigodnu ponudu. Banana kilogram nevjerovatnih 2,15, orah jezgra fantastičnih 15,45, kolač čupavci za samo 3,95, a u svim bingo objektima potražite vaskršnji asortiman only po super cijenama. Srećan Vaskrs želi vam vaš bingo! Što je Pipi tako savršeno ravan? Zbog Bader tehnologije. Šta je to Bader? Poseban način obrade mesa. Da li vi znate šta znači poseban? Pipi, tekstura znači kvalitet. Neoplanta, broj 1 u Srbiji. U aprilskoj bombonjeri. Garnitura za baštu. Uštedite 50 km. TV Samsung uštedite 120 km. Kombinovani šporet uštedite 50 km. Tropic i Moj Market. Isplati se. Od 1. do 30. aprila pogodi najveću kvotu i osvoji Volkswagen Up. I to nije sve. Prva tri takmičara sa svakog uplatnog mjesta osvajaju vrijedne nagrade. Kvotom se dokaži za Up u garaži. Mozart, dio tvog života. Vaš i naš gost je Zoran Tegeltija, ministar financija u Vladi Republike Srpske. Ministre, počeli ste priču ovu u Konzumu. Zašto onda, kako je to u Hrvatskoj zasjedala vlada, pa donela neke mjere, zašto kod nas niko ne zasjeda i ništa ne govori? Evo, vi ste sad prvi put rekli da je slučaj Konzum već otpočet u Bosni i Hercegovini. Kako oni mogu birati dobavljače, plaće kako hoće, raditi što hoće? Ta firma je iz druge države. Mislim, u ovoj državi se ponaša ko kako hoće i kad hoće. Pa, firma je u Bosni i Hercegovini, ima vlasnika svog većinskog. Iznad Bosni i Hercegovine, naravno, govorim vam o informacijama koje smo mi dobili od Privredne komore. Mnogi dobavljači, slijedeći logiku koju su vidjeli u Hrvatskoj, da je došlo, počelo se blokiraju kompanije iz tog sistema. Neki od naših dobavljača koji se obnijaju u Konzum počeli su da blokiraju. Može li vlada RS-a dobavljačima iz RS-a u Konzum pomoći? Može li zaštititi? To je pomoć najveća. Pa direktno ne, ali danas me Vlada Republike Srpske razmatrala informaciju o stanju u Konzumu
i mislim da ćemo u utorak je zakazan sastanak sa upravo Konzumima i sa Privrednom komorom, pokušamo da definišemo, naravno dok ne dobijemo poruke, ipak se ključna odluka dolaze se u Zagrebu, poruke prve koje su došle toga djeluju ohrabrujuće i ja mislim da to može djelovati vrlo ohrabrujuće na naše subjekte u budućnosti. Ministre, kako stoji Željeznica Republike Srpske obzirom da je ona vaš? Pa Željeznica Republike Srpske, ako poredimo Željeznica Republike Srpske sa željeznicom okruženjima, ajde da kažemo, ni nešto puno bolje ni lošije od samog okruženja. Da vam iskreno budemo, recimo danas Svjetska banka radi proces restrukturiranja željeznice u Srbiji, u Federaciji i u Republici Srpskoj. Znači, problemi su vrlo slični. Radnici su štrajkovali, predsjednik je morao smirivati situaciju. Vas pita samo iz jednog razloga, odnosno dva. Hoće li radnici željeznice koji su štrajkovali biti disciplinski kažnjeni? Ili? Mislim da ne. Ja ne znam zašto se ta... I ja vidim u medijima da ta se tenzija nekako povlači. Koji su motivi zašto se sve to radi? Mislim da je predsjednik odlično odreagovao i da je u tom trenutku postojao više vrsta nesporazuma između same uprave i radnika nego što je postojao objektivan problem. E sad je ono ključno pitanje, ministre. Zašto bi neko kažnjavao radnike? Vi ste u vladi, vi ste u kadrovskoj komisiji SNS-a, jeste li? Da. Što ne smijenite upravo željeznice? Pa mislim da uprava željeznica, kao i svaka uprava uz određene poteškoće, funkcioniše i svoje propuste veće ili manje. Ali mislim da ni generalni direktor ni sama uprava u željeznicama Republike Srpske je apsolutno posvećena procesu restrukturiranja i mislim da će do kraja se ovaj proces oko restrukturiranja željeznica ići u dobrom pravcu, da ćemo napraviti preduzeće koje će sa stanovišta veličine, odnosno dužine pruga koje stavi na raspolaganje, broja putnika i tereta koje može da preveze, biti tako koncipiran sa stanovišta svoje veličine da neće praviti nikakve gubitke. Svaka željeznica u okruženju ima određenu podršku države. Sve to stoji. Vraćam se tim radnicima, tim nesretnim ljudima koji su morali izaći na željeznicu. Nema niko, nije moralno njih kažnjavati upravo na kaznu. Pa ja ne znam da ikog kazne. Ja znači, ja zaista volio da vidim informaciju da neko kaže. Evo, lijepa vijest od vas, ali razmislite o nečemu što ću vam sad reći. Možda vam uprava šalje te radnike da štrajkuju? Moguće. Moguće. Nisam resor saobraćaja, ali... Vi ste glavni uz gospođu Cijanić, kod vas i Kesa. Zaludiranje između koalicijnih partnera i tako dalje. Ja ne znam koje stranci vjerujete. Mislim da nije ta pozadina i mislim da vlada ima dobru saradnju sa upravom željeznica i da će ona nastaviti i dalje da ta saradnja bude dobra, a u svakom restrukturiranju bude problema i bit će sasvim sigurno. Sindikati? Kojim govorite? O svim sindikatima mogućim u Republici Srpskoj. Kako se vi dogovarate s njima? Pa imamo jednu situaciju gdje u Republici Srpskoj nismo uspjeli usaglasiti opšti kolektivni ugovor. Potpisnici opšte kolektivnog ugovora su Unija poslodavaca, sindikat i vlada Republike Srpske. Vlada Republike Srpske stoji na stanovištu da će potpisati ono što su saglase druga dva socijalna partnera. Nije bilo dogovora, vlada je se preuzela za sebe obavezu da pregovara sa pojedinačno o njih, da pokušamo da nađemo jedno zajedničko rješenje i mi smo na fondu napravimo taj opšti kolektivni ugovor. Ono što se tiče kolektiva i sindikata gdje smo mi poslodavci, to su javni sektor, uglavnom mi smo postigli saglasnost oko pojedinačnih kolektivnih ugovora. I sa ministarstvom unutrašnjih, i sa sindikatom MUP-a, i sa sindikatom prosvete, i pravosuđa, i javni službi. I mi zaista pokušavamo da ispoštujemo sve tamo kako je to definisano. I dio tih dogovora jeste ova priča oko plaćanja za ostalih obaveza. Mi danas imamo saglasnost, od četiri imamo saglasnost tri ta sindikata. Očekujemo da sutra posle sjednice sindikata Ministarstva unutrašnjih poslova postignemo saglasnost i sa ministarstvom sindikatom Ministarstva unutrašnjih poslova. Nakon toga uočit ćemo da realizujemo sav taj sporazum. Naravno, u sindikatu su toku izbori i naravno da i to utiče na pojedine granske sindikate da reaguju na ovaj ili na ovaj način, ali ono što je nama u fokusu u onom tijelu vlade Republike Srpske jeste da se inspekcija rada brine da se ispoštuje sve ono što je
definisano zakon o radu. U onom dijelu gdje smo mi poslodavac da ispoštujemo svoje obaveze kao poslodavca i jako smo zainteresovani da bude saradnje između vlade, između poslodavaca i sindikata. A šta je sa poljoprivrednicima u RS-u? Poljoprivrednici u Republici Srpskoj, da kažem da velika se priča, politička, možda neka pokušavaju, gdje su određene grupacije, neka udruženja koje imaju političke ambicije da se poljoprivreda prenese na nivou Bosne i Hercegovine. Te neke grupacije unutar Republike Srpske dobijaju finansijsku podršku sa strane i tako dalje i zbog toga imate nekakve poruka. Konkretnije, ministri, konkretnije? Pa ima mnogo nevladnog sektora koji zagovara, koji se ne bavi poljoprivrednom proizvodnjom. Znači, to nisu proizvođači. Ti ljudi se ne bave poljoprivrednom proizvodnjom. Što se tiče poljoprivrednih proizvođača, sa njima smo nalazili se na stalnom fonu koliki je to nivo podsticaja koje treba da se izvoji za poljoprivredne proizvođače, sa jedne strane. I sa druge strane, uvijek imate raspravu unutar tih poljoprivrednih proizvođača, taj kolač od 60 miliona, kako će biti preraspoređen. I naravno, različite grupacije imaju različite interese. Jedni misle da treba ići onim koji se bavi povrćem, drugi voćem, treći stočarstvom i tako dalje. I ja mislim da ministar Mirin dosta uspješno pravi koordinaciju između njih oko raspodjele tih sredstava. Ono što je naše opredeljenje jeste da u budžetu, za koliko se usvoji zakon o akcizama, da se izdvoji iz podsticaja unutar tih 60 miliona, da se izdvoji takozvani plavi dizel, odnosno podrška za regresirano dizel gorivo koje oni koriste u svojoj poljoprivrednoj proizvodnji, tako da bi bilo na raspolaganju 60 miliona, a procjena oko 10 miliona koje treba za tu stavku bila bi na drugoj poziciji i poljoprivredni proizvođači u suštini bi imali na raspolaganju 70 miliona. E sad, pošto ste vi to pobili, ja sam imao namjeru to pitati, zašto ministar Šarović u savjetu ministara govori to što govori o plavom dizelu i o poljoprivrednicima? Da li su oni, što se tiče vlade Republike Srpske, 100% zaštićeni? Odnosno koga? Pa govorimo o poljoprivrednike. Govorimo o poljoprivrednih proizvođača. Naravno da bi mi voljeli da dio sredstava koje dajemo za poticaje bude veći u ovom trenutku nego što jest. To je jedna priča. Što se tiče poljoprivrednih proizvođača u Republike Srpskoj, oni su ti koji imaju plavi dizel. Poljoprivredni proizvođači u federaciji to nema. Vidjeli ste prije nekoliko dana na RTS-u također objavio informaciju o podjeli na benzinskim pumpama preuzme gore. I to je ono što smo mi razvili. Mi smo zaista imali, neke su ideje postojale u Bosni i Hercegovini da se pokušava koncipirati plavi dizel na jedan drugačiji način. Prva stvar koja nije bilo nikakve spremnosti iz Federacije Bosne i Hercegovine da se to radi na zajedničkom nivou, odnosno preko povrata akciza iz sistema sredstava na jedinstvenom računu. Nije bilo nikakve spremnosti. Poslije je Međunarodni monetarni fond vrlo jasno poslao poruku. Ne možete oslobađati to naprijed. Možete da prikupite pa da date poljoprivrednim proizvođačima. I mi upravo tako radimo. Mi naplaćujemo sredstva i iz tih sredstava budžetski izvojimo određeno sredstvo za plavi dizel. I mi apsolutno poštujemo tu priču. Sjećate se da one priče kad je bila zadnji put misija Međunarodnog monetarnog fonda kako ima neki dogovoran aranžman sa Međunarodnim monetarnim fondom oko plavog dizela. Nije ga bilo. I zaista ne vidim, ne postoji nikakav ozbiljan razlog da se ponovo vrtimo u krug da pričamo o nečemu što ne možemo dogovoriti, a već imamo jasno postavljen sistem plavog dizela. I on je prihvatljiv federaciji, ali oni još nisu završili sve stvari oko registra svojih poljoprivrednih gazdinstva. Ministar, 60 miliona za poljoprivredu, jako malo vi ste toga svjesni. A s druge strane, kada govorimo o Republici Srpskoj, toliko je neobrađene zemlje da je to strahota pogledati, a gradovi kao što su, ako već govorimo o Republici Srpskoj, Banja Luka, ne znam, Trebinje, Bijeljina, gradovi se šire, naše selo postaje pustoš, korov. A politika razvoja poljoprivrede u Bosni i Hercegovini nije jako jedna široka tema i naravno postoje mnogo kompetentniji ljudi koji bi o tome razgovarali. Ali šta hoću da vam kažem, 60 miliona i ono što se daje za tekuću poljoprivrednu proizvodnju. Niko ne računa novac koji se daje u zaštitu od poplava, koji dominantno štiti poljoprivredno zemljište. Niko ne govori o sredstvima koje izdvajamo za navodnjavanje, sistem navodnjavanja. To je sve novac koji postoji iz budžeta Republike Srpske. Samo za zaštitu poplava
pojas koji je obuhvatio od Kozarske Dubice pa do Bijeljine je 55 miliona eura. Uh-huh. 55 miliona eura. To je sistem navodnjavanja. To je sve ono što se daje u ovom trenutku u poljoprivrednu proizvodnju. Ja vas to pitam zato što nas ti ljudi hrani. Trebalo bi tako da bude. Pogotovo šta se u ovu državu uvozi sve. Možda je bolje da neki lanci... A to je najbolji, kako da kažem, najveći problem poljoprivrednih proizvođača. To oni otvoreno kažu. Jeste nelojalna konkurencija. Jeste situacija kada nemate spremnosti na nivou zajedničkih institucija da razgovarate o zaštiti domaće proizvodnje. Mm-hmm. Znači, ste mi reći kako je to problem? CEFTA, kako? Ne, pa pazite, dva parlamenta, odnosno komisije ili odbori, kako se negdje zovu parlamentima za poljoprivredu, su saglasili mjere zaštite poljoprivredne proizvodnje ne u Republici Srpskoj, nego u Bosni i Hercegovini. I vrlo su rekli, jasno šta su najveći problemi. Nije bilo ni jednog milimetra spremnosti da se to pomjeri u Sarajevo. Da priča o CEFTA, priča o slobodnoj trgovini, priča o bilo čemu drugom. Od toga da znamo koliko mi naplaćamo pregled nekih poljoprivrednih proizvoda kada se uvoze, a da plaćamo 4 puta skuplje kada to izvozimo. I po meni, ili da ne govorimo o sezonskim karakteru poljoprivredne proizvodnje u Bosni i Hercegovini. Pa ne trebamo to ništa izmišljati, samo prepišemo ono iz ovog starog carinskog zakona bivše nama zajedničke države, SFRJ, koji je jasno poslagao datume kada se koje zemlje uvodi zaštita carina za poljoprivredne proizvodnje. Pa u trenutku kada paradajz dospije, kada vrhuncu poljoprivredne paradajz dospijeva na našoj teritoriji, vi imate situaciju da se u drugim zemljama on je gotova proizvodnja, samo traži način da ga se riješi. Mi nismo u stanju da to usaglasimo. Zbog čega ne može vlada Republike Srpske donijeti taj, ne znam, zakon, uredbu, zovite to kako hoćete, zbog domaćih proizvođača da to uradi, da ga jednostavno zaštiti? Nije moguće. Nije, jedan ključni politika koja je, ili jedina ozbiljna politika koja je Dejtonskim sporazumom definisana, jeste carinska i spoljnotrgovinska politika. Spoljnotrgovinska politika je u nadležnosti zajedničkih institucija. Mi imamo zakon koji smo napisali prije 20 godina i niko ne pokušava da taj zakon promijene i stalno se pozivamo na razne međunarodne sporazume. Ja lično mislim da je mnogo jači uvoznički lobi. Ima li na vas utjecaj? Ali nije on dovoljan da to kreira. Uz taj lobi naravno idu sve vrlo moćne i utjecajne zemlje preko svojih poljoprivrednih proizvođača i po meni je to ključni razlog zašto ne možemo bar sezonskom karakteru zaštititi naše poljoprivredne proizvođače. Ali može se prečutno uraditi, može se, ne znam, utjecati svijest građana, kupuj, brate, domaće, pomažeš i državu i tog poljoprivrednika. Naravno, to je ono što se radi. Ali ne možete vi, kada poljoprivredni proizvođač je tek počeo ozbiljno da mu dozrijeva njegov proizvod, da mu pravite konkurenciju onome iz Grčke, kada njegov već propada. On samo traži način da ga se riješi bez dodatne carine. Pa to sve ima napisano. To svako ko je radio i bilo šta prije rata zna kako izgleda taj zakon. Ministar, šta sa firmama koje ne plaćaju porez? Firme koje ne plaćaju porez... Koliko imate takve firme? Broj firmi koje imaju poteškoće u plaćanju je mnogo, ali koliko novaca niste naplatili? Pa od postanka Republike Srpske, gdje je mnogo firmi u stečaju i tako dalje, govori se oko milijardu nekakvih sredstava. I kod nas i u federaciji ima mnogo takvih firmi. Međutim, ono što je važno, da u ovom trenutku imamo dosta efikasa sistem naplate i ne dozvoljavamo ili su firmama dajemo mogućnost da u odgođenju plaćaju svoje zaostale obaveze ili jednostavno te firme moraju biti blokirane i moramo završiti onu priču da eto neko mora da radi, bolje da bilo šta radi, a da ne plaće poreze. Mislim da smo sa tom politikom završili. Hoćete mi reći da će i oni koji nisu plaćali morati platiti svoj porez? Naravno. Naravno, mi moramo znati da unutar tih dugovanja ima veliki broj firmi koji se 10 godina i više nalaze u stečajnom postupku. Jednostavno, ne možete prisjeti svoje potraživanja dok se ne završi stečaj. Zašto ne podvučite crtu? Ali tako isto ima firmi koji rade, kako tako, ali ne plaćaju porez.
Da ih ja ne nabrajam, znamo jako dobro. Pa pazite, mi sad govorimo jedan problem, jedan broj naših javnih ustanova i preduzeća koji imaju probleme sa plaćanjem. Oni ne mogu da ne plate. Mi možemo da im reprogramiramo rokove kada će plati, a ne mogu da ne plate. Ne postoji ni jedna privatna firma koju neće poreska uprava ne ili ne bi smjela da se desi. Ali onda dolazite u situaciju koja se dogodila evo u Trebinju, da je gospodin Drašković je rekao evo fabrika Vlade Republike Srpske. Pazite, gospodin Drašković govori o obavezama koje su postale u fabrici alata Trebinje mnogo prije nego što on je došao u tu fabriku i koji su rezultat i ratnih događanja i tako dalje, će cijeli proces prije privatizacije. Fabrika alata, mnogo je toga gospodin Drašković prepakao u toj firmi, ali fabrika alata, znači ona koja se bavi tom primarnom proizvodnjom, kao i ostali dio njegovog sistema, izmiruje uredno svoje tekuće obveze. Govorimo o nekom nasljeđu koje su došle iz nekog predstavlja. Kako ste mu prodali firmu koja je bila u dugovima? A, naravno, on je znao šta kupio i to je bilo rezultat cijene u tom trenutku koje je on kupio. Naravno, nije gospodin Drašković kupio tu firmu da nije znao kako sanje izgleda u toj firmi. Na početku smo nekako ove godine, samo kratko šta su planovi do kraja godine da uradite, napravite, gdje da uštedite novac, gdje da potrošite novac, kratko. Pa mi smo posložili neke svoje prioritete kad smo usvajali program ekonomske reformi. Je li se on ispunjava? Pa sad je definisani program rada parlamenta, definisani program rada Vlade Republike Srpske. Tamo su definisane sve aktivnosti koje nama slijede. Naravno, mnogo je mjera koje su u ovom trenutku u procesu implementacije, koje su dio i aranžmana, neki su dio aranžmana sa međunarodnim fondom, neki su dio reformske agende. I naravno, postoje neke mjere koje su dosta teške, složene i koje, kako bih rekao, malo ih pomjeramo, kao recimo uvođenje trezorskog sistema u domu zdravlja. I danas je sastanak oko te teme, iako smo mi očekivali da ćemo 31. marta imati prve domove zdravlja, bar u testnoj fazi, to ćemo pomjeriti za naredna tri mjeseca. Naš fokus je realni sektor, naš fokus je da damo podršku svim onima koji su spremni zapošljavati, da im damo direktnu financijsku podršku. Naš je cilj da smanjimo sve parafiskalne namete koje su nepotrebno opterećuju naš realni sektor, radit ćemo sve ono što je potrebno da bi javni sektor uspješno funkcionisao, od restrukturiranja javnih preduzeća poput željeznica do stabilizacije poslovanja u sektoru zdravstva. Ono što se tiče rada Vlade Republike Srpske, ona će sve svoje obaveze naravno ispoštovati ukoliko ne budemo ušli u ove blokade koje imamo u Sarajevu. Nadam se da nećete. Poštovani gledaoci, bio je gospodin Zoran Tagelcija, ministar financija u Vladi Republike Srpske. Ako budete bogatiji poslije ove emisije, on je zaslužan. Ako ne budete, bit ću ja kriv. U nedjelju je Vaskrs i Uskrs. Sretne vam slave. Mi se vidimo za 14 dana i sljedeću srijedu RTRS slavi 25 godina. Budite uz RTRS.